Posle mesec dana pauze nastavljeno je takmičenje u orijentiringu i to ovog puta na Divčibarama od 24. do 26. trodnevno takmičenje, gde je bilo prvenstvo Mediterana i Srbija Open. Prvenstvo Mediterana okupilo je takmičare iz 10 zemalja, od Portugalije, Španije, Izraela, Egipta, Turske i balkanskih zemalja. Svaka reprezentacija imala je po 8 takmičara, 4 takmičara u muškoj, 4 u ženskoj kategoriji, od toga po 2 takmičara u juniorskim kategorijama i 2 takmičara u seniorskim kategorijama. Za reprezentaciju Srbije nastupali su i 2 takmičara Palančana, to Maja Ćosić iz Jasenice i Sava Lazić, bivši član Jasenice, a sada član Košutnjaka iz Beograda. Nastupali su za reprezentaciju Srbije, bilo je trodnevno takmičenje, u petak je bila sprint distanca, zatim u subotu je bila duga distanca, a u nedelju srednja distanca. Takođe, za elitnu kategoriju je to bilo i za svetsku rang listu, tako da su osvajali bodove takmičari za svetsku rang listu. A istovremeno, paralelno sa mediteranskim prvenstvom, bilo je i prvenstvo Srbije, odnosno Srbija Open, gde su učestvovali takmičari iz Srbije i ostalih zemalja koji nisu bili članovi reprezentacije. Kažem, bilo je izvanredno vreme, preko 250 takmičara, zatim staze su bile lepo koncipirane, naročito je teška staza bila na dugoj distanci, koja se bodovala za prvenstvo Srbije u kombinaciji 600 kolo. Ekipa, naša reprezentacija je u veoma jakoj konkurenciji osvojila drugo mesto, prvi su bili Turci, a treći Španci. Od naših takmičara najbolji su bili Bilići, braća Bilić, tri brata Bilića, dvojica su učestvovali u juniorskim kategorijama, a najstariji je učestvovao u seniorskoj kategoriji i oni su osvajali dosta medalja. Naši takmičari, Marija Ćosić i Sava Lazić, su ovog puta u veoma jakoj konkurenciji osvajali otprilike između 5. i 7. mesta, što je uspeh jer Sava Lazić je bio malo povređen, a Marija Ćosić takođe nedelju dana je bila pre početka takmičara, bila je bolesna, tako da je bila dosta iscrpljena, naročito od 3. dana kada je zbog iscrpljenosti pala. Za svetsku rang listu postigli su dobre rezultate, kako za sebe, tako i za svoj plasman na kraju godine. A isto paralelno, kažem da se ovima, bio je i Srbija Open, gde su učestvovali svi takmičari od 10 godina, pa od najmlađe do najstarije kategorije. Naša ekipa imala je ukupno 13 takmičara, i mogu da kažem da sam potpuno zadovoljan sa postignutim rezultatima. Sabiranjem sve tri trke od petka do nedelje dobijali su se pobednici za Srbija Open i od naših takmičara najbolji je bio opet mali Italijan, koji u veoma jakoj konkurenciji, gde je bilo dosta i Bugara i Rumuna i Moldavaca i ostalih jaših takmičara, on je sva tri dana imao rezultat drugo, prvo, treće mesto i na kraju je ukupno zauzeo prvo mesto. Takođe, Rade Pavlović je u Open kategoriji osvojio zlatnu medalju. Osvojili smo jednu srebrnu medalju i to Jovana Talijana u veoma jakoj ženskoj konkurenciji u kategoriji do 16 godina, a također osvojili smo i 5 bronzanih medalja. Bronzane medalje osvojila je Tamara Pantić u kategoriji do 16 godina, zatim Vanja Mitrović je osvojio također bronzanu medalju i od seniora Mika Stanojković, Radovan Marković i ja osvojili smo bronzanu medalju. Kažem, konkurencija je bila veoma jaka, bilo je dosta naporno, naročito kažem, ta duga distanca koja se bodovala za prvenstvo Srbije, 600 kolo, osvojili smo dosta bodovi i pojedinačno i ekipno.
šta da kažemo, sada imamo jednu pauzu od dve nedelje, pripremamo se za Kopaonik Open, gde smo mi organizatori od 12. do 17. jula, bit ćemo organizatori na Kopaoniku, 5 dana, 6 trka, tako da pozivamo i Palančane koji mogu da dođu da odgledaju i lepo da se odmore na Kopaoniku u ovom periodu.